the lounge with our clients. Come and take a look, how we're having a good night. Come on. Thank you.
sensation ends now. Thank you.
dosta, braćo. Sa novonasima. Samo magneti to kao. Za uspomenu. Brate, sve snimak, šta za uspomenu? Magneš mi sad kao i to je to, evo. A ja da bi napnem.